pristiglo 1000 doza vakcine ovdašnjem domu zdravlja. Sezona ambrozije je na izmaku. Ekološko društvo Arkus iz Bačke Topole će 7. oktobra organizovati dan otvorenih vrata, odnosno prikaz prstenovanja ptica. TSC sutra dočekuje Dinamo iz Vranja. U subotu oblačno i hladno, mestimično s kišom. Pratite Dnevnik za 6. oktobar. Odbornici Skupštine opštine Bačka Topola juče su imali svoje 13. zasedanje. Sledi prilog. Skupština opštine Bačka Topola donela je 5. oktobra na svojoj 13. po redu sednici odluku o drugom rebalansu budžeta za 2017. godinu, čiji je ukupan iznos 1.616 miliona dinara. Rebalansom ovogodišnji opštinski budžet je veći za oko 66 miliona dinara od prvobitno utvrđenog. Znamo da se mora u toku godine mora se vršiti rebalans čisto zbog okolnosti koje se dešavaju. Znači, tu su dobijena su neka sredstva preko konkursa iz Pokrajine Republike. To moramo isto da uvrstimo u rebalans. Ostvarene su neke uštede putem javnih nabavki, tako da nije tu bilo većih pomera. Jedna od glavnih stavki je samo sredstva koje su izvene za funkcionisanje doma zdravlja. To je jedna od značajnijih stavki sad u ovom rebalansu. Znamo kakva je situacija u domu zdravlja, da postoje više milijonski dugovi već duže niz godina unazad. Da bi mogli da ozbiljnije da se pozabavimo radom doma zdravlja, moramo da saniramo te prethodne dugove i o tome se ovde radilo sa većinom poverilaca. Većih je urađen reprogram duga i mi do kraja godine imamo još sa te strane neke obaveze i to je predviđeno i između ostalog i ovim sredstvima u rebalansu. Kako je rečeno u obrazloženju na sednici, najveći deo sredstava nakon povećanja budžeta biće usmeren u značajna ulaganja u svim delovima opštine. Reč je o sredstvima dobijenih putem konkursa sa viših nivoa vlasti, ali i naplate od poreza. Većinom glasova Skupština je donela i više odluka u vezi sa izmenama odluka o javnom prevozu putnika, takođe i plan detaljne regulacije za izgradnju dela kanala Mali Iđoš-Njegoševo, kao i više imenovanja članova upravnih i nadzornih odbora. U nastavku zasedanja odbornici Skupštine opštine Bačka Topola takođe su doneli odluku da se na mesto člana Veća za financije umesto Dijane Domanj Dudaš, koja je imenovana za direktora javnog preduzeća Kongrad, imenuje Livija Mentuš, dok je za direktora javnog preduzeća Tržnica imenovana Dragana Ognjenović. Kako bi doprineo ekonomskom osnaživanju žena, pokrajinski sekretarijat za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova pokrenuo je 2016. godine program zapošljavanja žena žrtava nasilja, a sada je poslodavcima uputio i novi poziv. Konkurs je otvoren do utroška planiranih sredstava najkasnije do 15. novembra, a kompletan tekst i uslovi konkursa kao i spisak neophodne dokumentacije mogu se preuzeti na sajtu pokrajinskog sekretarijata. Sredstva koja je za realizaciju programa zapošljavanja žena žrtava nasilja pokrajinska vlada obezbedila i ove godine mogla bi značajno da doprinesu borbi protiv nasilja ukoliko se pozivu odazove dovoljan broj poslodavaca. Poražavajući su podaci koji govore da se čak 80% žena po izlasku iz sigurnih kuća vraća nasilniku jer ne može da samostalno izdržava sebe i decu. Zbog toga zapošljavanje žrtava mora postati jedan od prioriteta svih onih koji su uključeni u borbu protiv nasilja. Ministar zaštite životne sredine Goran Trivan rekao je da je pošumljavanje najefikasniji i najjeftiniji način za ublažavanje klimatskih promjena i najavio da će Ministarstvo zaštite životne sredine intenzivno raditi na tome. Trivan je na 5. sednici zajedničkog konsultativnog odbora istakao da je zaštita životne sredine i ublažavanje posljedica klimatskih promjena zajednički zadatak institucija, struke i organizacija civilnog društva, saopšteno je iz njegovog ministarstva. Centralna tema sednice bila je uticaj klimatskih promjena, a ministar Trivan se zahvalio organizacijama civilnog društva i medijima na tome što su doprinali osnivanju posebnog ministarstva za resor zaštite životne sredine. Zajednički konsultativni odbor čine predstavnici Evropskog ekonomskog i socijalnog komiteta i socijalnih partnera, kao i drugih organizacija civilnog društva u Srbiji.
U susret sezoni gripa vakcine protiv ove zarazne bolesti stigle su u domove zdravlja Severno-Bačkog okruga, a u narednih nekoliko dana očekuje se početak vakcinisanja zainteresovanih građana. Tačno 5820 vakcina raspoređeno je u tri doma zdravlja Severno-Bačkog okruga, od čega je domu zdravlja u Subotici pripalo 4500, Bačkoj Topoli 1000, a Malom Iđošu preostalih 320 vakcina. Vakcinacija se prema postojećem pravilniku preporučuje osobama od 65 godina i starijim, koje će vakcinu dobiti besplatno. Samo je potrebno da se jave svom lekaru u ambulanti uz važeću zdravstvenu knjižicu. Potom osobe mlađe od 65 godina koje su hronični bolesnici, pre svega respiratornog trakta, odnosno oni koji imaju astmu i bronhitis. Također dijabetičari i drugi hronični bolesnici, rekao je epidemiolog Nebojša Bohucki, dodajući da se vakcinaciji najčešće odazivaju osobe starije od 65 godina. Ljudi se ne vakcinišu jer misle da grip nije opasna bolest, da je to obična prehlada, te ne vide razlog zbog kojeg bi se vakcinisali protiv blage bolesti. S druge strane, kad osoba primi vakcinu, a dobije neko drugo respiratorno oboljenje, misli da je dobila grip jer su simptomi slični, te počinje da sumnja u efikasnost vakcine. Naveo je Bohucki najčešće razloge zbog kojih ljudi odbijaju da se vakcinišu protiv gripa. Pod sloganom Podržimo dojenje, 40. nedelja u godini, što simbolično predstavlja trajanje trudnoće, obeležava se kao nacionalna nedelja dojenja. Cilj nedelje dojenja je da ojača društvenu svest o značaju i prednostima dojenja, obezbedi podršku majkama, te time značajno unapredi zaštitu zdravlja kako majke, tako i deteta. Dojenje je vitalni deo održivog razvoja i značajna komponenta globalne akcije za okončanje pothranjenosti. Veće stope isključivog u prvih 6 mjeseci i kontinuiranog dojenja mogu biti postignute samo saradnjom u svim sektorima i kroz sve generacije. Važno je i da se skrene pažnja javnosti na značaj pružanja podrške majkama da obezbede detetu ishranu dojenjem, pošto u kriznim i vanrednim situacijama jedino dojenje može spasiti život deteta, a često i majke, kaže doktorica Zorica Dragaš, specijalista socijalne medicine u Zavodu za javno zdravlje Subotica. Da je sezona ambrozije na izmaku, potvrđuju i rezultati o aerobiološkom ispitivanju Zavoda za javno zdravlje Subotica, prema kojima je koncentracija ambrozije prošle nedelje opala sa visoke na umerenu, a potom i na nisku. Niska koncentracija, odnosno do 15 polenovih zrna po metru kubnom vazduha, zadržat će se i tokom ove nedelje, a ugrožene će biti samo osobe koje su izuzetno osjetljive na polen ove korovske biljke. Kada su u pitanju ostale trave i korovske biljke poput koprive, konoplje, bokvica, pelina i štireva, tokom protekle nedelje beležile su veoma niske koncentracije ili čak njihov polen nije ni bio registrovan u atmosferi. Prema prognozi Zavoda za javno zdravlje Subotica, za ovu sedmicu ambrozija i sve ostale trave i korovske biljke imaće nisku koncentraciju. Podsećamo na obaveštenje javnog preduzeća Komgrad u kojem stoji da će do 9. oktobra sistem daljinskog grejanja u Bačkoj Topoli biti prazan i da će u tom periodu korisnici toplotne energije moći da izvrše popravke na radijatorima u svojim stanovima o sopstvenom trošku. Nakon toga će 12. oktobra sistem biti punjen, obavit će se probno grejanje kako bi 15. oktobra grejna sezona za više od 300 stanova priključeni na gasnu ili kotlarnicu na mazut mogla početi. Dolaskom jeseni brojne vrste ptica započinju seobu kako bi na vreme stigle do svojih zimovališta. Ornitološka sekcija Ekološkog društva Arkus iz Bačke Topole nastoji da javnosti pruži uvid u misterije jesenje seobe ptica, kao i u svoj dugogodišnji istraživački rad, organizujući dan otvorenih vrata, pri čemu će svi zainteresovani moći da prisustvuju prstenovanju ptica i da se bolje upoznaju sa ovom aktivnošću. Javni prikaz prstenovanja ptica bit će održan u okviru 6. jesenjeg ornitološko-prstenovačkog kampa u subotu 7. oktobra od 9 časova u Umetničkoj koloniji kod Bačke Topole. Prstenovanje ptica će se odvijati u dvorištu Umetničke kolonije. Organizatori sve zainteresovane očekuju do 17 časova. U slučaju kiše program se neće održati.
Dom kulture opštine Bačka Topola 17. oktobra organizuje odlazak u pozorište na Terazijama Beograd na musical Zona Zamfirova. Polazak je u 16 časova, ulaznica sa prevozom je 1800 dinara. Rezervacije na telefon 063-108-7713 ili 713-515. U okviru obeležavanja 500 godina od reformacije, ovdašnji muzej organizuje seriju predavanja, radionica za decu i slične sadržaje. Jedan od njih je i izbor najboljeg selfija sa izložbe R500, koja je još uvek na uvidu zainteresovanih. Slike možete slati porukom putem Facebooka Muzeju opštine Bačka Topola. Poruka pored slike treba da sadrži ime učesnika i naselje. Svako može da učestvuje u takmičenju samo sa jednom slikom. Prispele fotografije bit će objavljene u albumu pod nazivom R500 nagradna igra. Slika koja sakupi najviše lajkova pobeđuje. Pokrovitelj nagradne igre je Smartcom, a glavna nagrada je tablet. Glasanje traje do 27. oktobra do 20 časova. U periodu od 25. septembra do 1. oktobra na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 10 saobraćajnih nezgoda. U 7 saobraćajnih nezgoda jedna osoba je teže povređena i 8 osoba je lakše povređeno, dok je u 3 saobraćajne nezgode pričinjena materijalna šteta. U navedenom periodu policija je podnela 75 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka, izdato je 385 prekršajnih naloga i iz saobraćaja je isključeno 5 vozača, od kojih je za 2 vozača određena mera zadržavanja zbog teške ili potpune alkoholisanosti. Utakmica 8. kola Prve lige Srbije u fudbalu između TSC-a i lidera na prvenstvenoj tabeli Dinama iz Vranja igraće se u subotu 7. oktobra na gradskom stadionu sa početkom u 15 časova. Pred ovaj susret uprava kluba TSC-a održala je konferenciju za predstavnike medija. Pa naše očekivanja se ne menjaju. Znači, dalje su pobednička, znači imamo 2 cilja uvijek pred svaku utakmicu, to je jedan da odigramo kvalitetnu utakmicu, što kvalitetnije možemo, da nastavimo neki trend dobrih igrača, igara iz ovog perioda, a drugi je normalno da probamo da zabeležimo pobedu. Sigurno da smo svesni činjenice da će to za nijansu ovog vikenda biti teže, jer nam dolazi prvoplasirana ekipa na tabeli koja ima iza sebe seriju odličnih rezultata, znači 6 pobjeda i 7 kola. Igrali su 4 puta na strani, 3 puta pobedili, znači postigli 10 golova na strani i sve to nam ovako ukazuje na činjenicu da ćemo ovdje dočekati jedan vrlo ambiciozan Dinamo prepun samopouzdanja i jednu ekipu koja igra napadački fudbal, koja ima brzinu u prednjoj liniji i koja ima individualni kvalitet. Tako da sve su to stvari pred nama koje treba da rešimo, da pokušamo da anuliramo te njihove vrline, što bi ja rekao, s druge strane da iskoristimo određene slabosti koje imaju i Dinamo i svaka ekipa. Dobro smo radili ove nedelje, atmosfera je među igračima odlična, vidi se kod njih neka rešenost i odlučnost da pruže svoj maksimum, svesni činjenici da je sigurno nije lako pobediti prvog, ali da bi tim pobjeda bila svakako slađa. Tako da sve ukazuje da možemo očekivati jednu odličnu fudbalsku predstavu i kažem, mi ćemo sve uraditi da probamo 95 minuta da budemo bolji od Dinama. Da li će to tako biti, vidjet ćemo posle utakmice. Mislim da moramo svi da budemo na maksimumu u svakom segmentu igre da bi pobedili prvoplasiranu ekipu i mislim da ćemo se potruditi da to bude tako. Mi smo izuzetno zadovoljni sa ovom posvećenošću, znači sve domaće utakmice, bilo je puno publike i primećuje se rast. Sad nadam se da će i ovo vreme poslužiti da dođe što više ljudi, naš igre će isto da doprinesu tome da dođe još više gledalaca, tako cilj nam je da iz utakmice u utakmici imamo sve više publike na našem stadionu. U subotu oblačno i hladno, mestimično s kišom. Tokom dana očekuje se prestanak padavina i delimično razvedravanje, najpre na severu i zapadu. U nedelju malo toplije, u većem delu zemlje pretežno sunčano, posle podne na severu i zapadu novo na oblačenje, koje će uveče i tokom noći ponegde usloviti kišu, dok će se u ponedeljak proširiti i na ostale krajeve. Razvedriće se utorak, a od srede opet sunce i malo toplije. Poštovani gledalci, pratili ste Dnevnik Express channela.
ostanite i dalje uz naš program. Želimo vam prijatan vikend. Hvala na pažnji.